Sutra će se na teritoriji opštine Stara Pazova izvršiti tretman suzbijanja larvi komaraca. Zaprašivanje se vrši preparatima Larva Stop ZG i Priprox ZG koji nisu opasni za pčele. Tretman počinje u 8 sati pre podne, realizuje se sa zemlje, a prskaju se lokaliteti u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi, Vojki i Krnješevcima, i to pre svega staništa larvi komaraca koja su uglavnom kod bara, kanala i drugih vodenih površina. Prskanjem će se zahvatiti površina od ukupno 80 hektara i sprovodi ga firma Ekosan iz Beograda na osnovu ugovora sa Pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine.